إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم ما بعد. Došli smo do poglavlja tevassul. Tevassul, znate šta je tevassul? Kada se, znači, čovjek približava nekome preko nekoga. To je tevassul. Tevassul preko poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Tevassul u šerijatskom značenju znači približavanje stvoritelju tebareke ve teala pokornošću njemu, čineći ono što je naređeno i ostavljajući ono što je zabranjeno. Ja ejuhalladine amenu takullaha wabtagu ilayhi alwasila wabtagu ilayhi alwasila. O vjernici, bojite se Allaha i nastojite da mu se umilite, da mu se približite. To je taj vosilet, približavanje stvoritelju, tebarake, o teala. A vosilet je u isto vrijeme ima i značenje posebnog mjesta koje je u džennetu pripremljeno za našeg poslanika, sallallahu sallame, kako je došlo u hadisu da je Resulullah, sallallahu sallame, rekao: a tražite od Allaha meni el vasile. Kaže, to je mjesto u džennetu, ne pripadam nego jednom od njegovih robova. Kaže, ja očekujem da će meni biti dodijeljeno. Pa kaže, ko meni bude tražio vasilet, zaslužuje moj šefat. Zaslužuje moj šefat. Tako došlo kod muslima u sahihu. Kod Buharije se kaže, ko kaže ono što je rekao mujezin, potom kaže Allahumma rabbi hadi dawa i do kraja, jeli, dove ezanske, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, halat lahu šefaati yawm al-qiyama. On je zaslužio šefaat moj na sudnjem danu. Pa je, znači, od razloga da čovjek zasluži šefaat uzvišenog Allaha na sudnjem danu da traži poslaniku sallallahu alejhi ve selleme vasilet, znači posebno mjesto koje mu pripada sallallahu alejhi ve selleme, mimo ostalih ljudi. Mimo ostalih ljudi. Došli su, u šerijatu se navode dokazi koji ukazuju da je dozvoljeno približavati se, da je dozvoljeno ovaj tevassul uzvišenom Allahu azzurđal na određene načine. Prvo, dozvoljeno se je približavati Allahu azzurđal njegovim imenima i njegovim svojstvima. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدَعُوهُ بِهَا وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَاءِ. Allah ima lijepa imena. Allah ima najljepša imena. I vi ga zovite njima. A klonite se oni koji iskreću imena njegova. Koji ne vjeruju njegova imena. Klonite ih se. Jer mušrici Mekke nisu vjerovali u imena, u Allahova imena. Molim? Neka. Ne razumijem. Neka jesu, neka nisu. Jeste, jeste. Upravo tako. Neka jesu, neka nisu. Nisu vjerovali. Jer kada je poslanik na Hudejbi napisao Bismillahirrahmanirrahim, kaže, ko je Rahman? Ne znamo mi to. Kažu, napiši Bismillah Allahumma. Nisu znali za imena određena, jeli? Pa su ih poricali. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أنت جعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري. Kako došlo u hadis kod Hakima i kod mama Ahmeda, molim te svakim tvojim imenom kojim si sebe nazvao, ili si ga u knjizi objavio, ili ga
poučio nekom od svojih stvorenja ili ga sakrio u tajnosti kod sebe da ga niko drugi ne zna. Pa uzvišeni Allah ima imena koja je nama otkrio i to je ti 99 imena koja je spomenuta, a 81 u Kur'anu i 18 u sunnetu, a ima imena za koja ljudi, kao što ima poslanika o kojima mi ništa ne znamo i nije mu uzvišeni Allah o njima govorio. O minhum melnem naksu salik. Ima od poslanika o kojima ti nismo ništa pričali. Tako isto i po pitanju čega? Allahovih imena. Kaže Enes ibn Malik da je jedan čovjek jedne prilike proučio dovu Allahumma inni es'aluke bi enne leke alhamd. La ilaha illa ente al-mennan. Al-mennan je Allahovo lijepo ime. Jer samo on ima pravo da prigovara ljudima. Prigovaranje kod čovjeka je pogrdno svojstvo. Svojstvo manjkavosti, krnjavosti. A kod Allaha uzvišenog je to svojstvo potpunosti. Jer samo uzvišeni Allah polaže pravo da bude gordi. A to ljudi šta? To je kod čovjeka pohvala ružna osobina. Ružna osobina. Ružna kod čovjeka osobina znači krnjavosti. Kaže ti koji stvorio nebesa i zemlju, plemeniti i uzvišeni, živi i koji druge u životu održavaš. Ja te molim, pa je dobio. Pa je poslanik samo pitao ko je taj ko je rekao tako i tako. Kaže, tako mi, on ga uči ruci, moja duša, on je dovio, kaže, sa najvećim Allahovim imenom, kojim kada se pozove, on se odazove i ako čovjek od njega nešto zatraži, tim imenom on mu da. I naravno, oko najvećeg Allahovog imena je razilaženje među učenjacima. Imaju jake predispozicije da to bude Allah. Da je to najveće Allahovo ime. Međutim, nije došlo jasno spomenuto u hadisu. Nego došlo ovako u dovi da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako došlo i mama Ebu Davuda i kod Ibn Mađe i kod drugih sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. I došlo je kod Muslima od Ajše da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada bi ustao noću dovio bi Allahumma rabbe Džibrila u Mikaile u Israfile Fatre Samavate. Ali dovio bi dovu jeli, koja je bila od dova na noćnom namazu pa je približavao se, znači, Allahu njegovim šta? Ili meni mali svojstvima. Znači, dozvoljeno je približavati se gospodaru, a zaučati njegovim lijepim imenima i njegovim svojstvima. Allahumme bi ilmike al-gajb wa kudretike ala al-halq. Sve su to spominjanje, jel tako, Allahovih svojstava. Drugo je da je dozvoljeno čovjeku da se približava svojim dobrim djelima od vjerovanja uzvišenog Allaha na prvom mjestu kao kruna djela dobrih do ostavljana onoga što je zabranjeno. Do ostavljana onoga što je zabranjeno. Čovjek može ponekad zbog onoga što je ostavio što je zabranjeno, što se u šarijetu smatra postupkom i djelom, može dobiti Allahu znači, i tražiti nešto od njega. Innehu kane ferikum min ibadi jekuluna rabbena amenna. Fagfir lena warhamna wa ente hajru rahimin. Bila je, jedna skupina ljudi je govorila, ili kad su neki moji robovi govorili, rabbena amenna, mi vjerujemo. Fagfir lena, pa nam oprosti. Zbog čega nam oprosti? Zato zbog vjerovanja. Pa s tim dobrim dijelom obraćali se svome gospodaru i približavali mu se. Rabbena innana semijena munadijen yunadin il iman. En aminu bi rabbikum fe amenna. Gospodar naš, mi smo čuli glasnika koji poziva u vjeru. Vjerujte u gospodara. Rabbena kfagfir lana zurubena. Pa nam uprosti
grijehe naše, o kefirana se jatina, u teo fenamal bra. I čuo je drugog čovjeka koji dovi, a Allahumma inni as'aluka bi an ashhadu annaka anta la ilaha innaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dovio je Allaha najvećim imenom kojim kada nešto zatraži. Ovako kada se spoje ovi hadisi, onda se nađe zajedničko ime koje je šta spomenuto tim hadisima. I onda se iziđe sa zaključkom da bi to najprije moglo biti Allah, jeli najveće Allahovo ime. Isto tako, njegovim dobrim dijelima, ovim, ako mogu kažiti, praktičnim, vjerovanje, je li tako, dijelo srca, ali dijelo udova. Je li tako, kao došlo u hadisu Ibn Omara, da su trojica ljudi od naroda koji živjeli prije nas sakrili se u pećinu. Pa je jedna stijena pala na izlaz. Pa nisu mogli nikuda. Pa su dovili, jel tako, svojim, kažu, nema ništa nego iskreno djelo koje si uradio radi Allaha. Pa je prvi rekao, ja sam imao šta? Radnika. Unajmio sam radnika koji je bio kod mene, radio i otišao prije što sam mu isplatio. Pa je došao nakon vremena i tražio svoju zaradu, svoju dnevnicu, svoju platu. A ovaj je čovjek kupio za te njegove pare i radio tim njegovim parama, trgovao, sijao, kupovao krave, dok nije, znači, umnožio mu taj imetak i dok to nije bilo silno bogatstvo. Pa je došao ovaj čovjek i otjerao sve, ništa mu ostavio nije. Kaže, ovo je tvoje sve što vidiš, to je tvoje dnevnice od tvoga rada. Ja sam to, znači, obrt sam vršio tim parama. Pa je uzeo sve. Kaže, ako sam to uradio, gospodaru, zbog tebe, kaže, dozvoli nam da iziđemo iz ovoga u čemu smo. Pa se stijena malo pomjerila, ali ništa. Samo vidiš svjetlo. Pa je drugi rekao, gospodaru moj, ja sam imao roditelje, stare, jel tako? I jednoga dana je zakasnio s pašnjaka kući i donio je mlijeko. Djeca se prevrću gladna, žena, da popiju nešto. Ljudi su nekad koristili mlijeko kao hranu, a nije nikome htio dati dok roditelji se ne probude. A roditelji zaspali ranije. Kaže, ako sam to radio zbog tebe, pa se stijena pomirila, pa su vidjeli nebo, ali opet ne može izaći. I treći je imao Amidžišnu, koju je htio navesti na nemoral. Pa nije mogao, nije htjela, dok nije došla u situaciju da je morala tražiti od njega. Pa kad je zatražila od njega para, e onda je rekao da će joj, ja tako, udovoljiti, međutim, mora mu dozvoliti da učini što je zabranjeno. Pa kad sam se, kaže, smjestio između njenih udova, kao što se muškarac smjesti između udova svoje supruge, rekla je, kaže, boj se Allaha i nemoj prekidati prsten moje nevinosti, kaže, bespravno. Ovo nije tvoj hak, ti nisi moj muž. Kaže, pa sam ustao, kaže, i ostavio je to i pare i nju da ide, je pustio. Kaže, ako sam to uradio radi tebe. Pa se stijena pomila, pa su izišli. Ali tu treba iskrena djela. Tu ne vrijedi, znači, djela koja nisu rađena radi Allaha za uđel. I to je najbolji pokazatelj da mora djelo biti iskreno. I zamisliš sada sebe kada bi se ti našao negdje pod zemljom u rudniku, ne znam gdje, zatvoren, čime bi dovio Allah da izađeš. Nađi sebi jedno djelo za koje znaš da bi ga, ili pretpostavljaš, velika pretpostavlja da bi ti ga uzvišeni Allah primio, koji su radio samo radi njega. Bojim se da bi čovjek prevrtao danima i danima i da ne bi ni za što mogao ne garantovati, nego da kaže, očekujem da bi ovo moglo proći. Ko bi bio iskren prema sebi i svojim djelima. Ako sebe posmatra, jel tako, kao unikatnog lika ovoga vremena, pa njegov grijeh je dobro djelo, jel tako?
On svoje grijehe smatra dobrim djelima. Isto tako, dova dobrog čovjeka. Je li dozvoljeno preko dove dobrog čovjeka približiti se uzvišenom Allahu? Ili traži nešto od njega? Da on tebi dovi. Pa ne, mrtav ne može dobiti. Mrtav možeš obratiti koliko hoćeš, on te niti čuje, niti ti pomaže. Znači, da tebi neko čini dovu Allahu, znači za tebe, kao što je onaj čovjek došao kod poslanika, salosaname, pa rekao Allahu poslaniče, suša sve uništi, sve žega, sve spalila. A poslanik sam na mimberu petkom, hadisu Enesa, pa je digao poslanik sa ruke i dovio, pa je padala do narednog petka kiša. Kaže, Enes, nema na nebu ni oblaka, ni oblačka. Kaže, pa su oblaci počeli nadirati, kaže, dok nisu nas natkrili, kaže, pa i do narednog, kaže, 7 dana je, nismo sunca vidjeli. Pa je naredne sedmice došao ponovo isti čovjek, isti ili drugi, kako došao rivajati. Allahu poslanič kaže, uništi kiša sve. Dovio Allahu da zaust. Pa je poslanik dovio, kaže, Allahu dragi, oko nas, a ne na nas. Na proplanke i na, znači, pa je, kaže, stvorio se u Medini, onaj kao prsten, kao obruč nekakav. Na Medinu ništa ne pada, nego okolo pada. Pa je dovio, znači, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, pa da neko dovi za čovjeka, u tome nema smetnje, znači, da traži nešto od Allaha za nekoga, da čovjek dovi za svoga brata muslimana. Je li tako kao došlo u hadisu da melek kaže i tebi šta? I tebi isto. I tebi isto. Što se tiče tevosula preko poslanika, sallallahu alaihi sallam, do uzvišenog Allaha, je li dozvoljeno taj tevosul činiti? Dozvoljeno je. Kako je dozvoljeno? Dozvoljeno je približavati se uzvišenom Allahu i nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, preko poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, u smislu da kažeš, gospodar moj, zbog moga imana i vjerovanja i moje pokornosti tvome poslaniku i tako dalje. U redu. Pa ti se obraćaš uzvišenom Allahu zbog, a to je dobro djelo, to je najbolji dobri djelo, al tako. Vjerovanje uzvišenog Allaha i vjerovanje u poslanika sallallahu alejhi ve selleme i slijedeње njegovog sunneta, znači to je od najboljih dobrih dijela. Pa u tome nema, znači, nikakve smetnje i tražimo od uzvišenog Allaha šefat. Znači, tražimo od uzvišenog Allaha šefat poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ne tražimo od poslanika sallallahu alejhi ve selleme šefat. Jer nam poslanik sallallahu alejhi ve selleme ne može dati, ni ne može činiti šefat, osim ako uzvišeni Allah bude zadovoljan. Jel tako? Jer jedan od uslova šefata je šta? Da uzvišeni Allah bude zadovoljan sa šefađijom i onim kome se čini šta? Šefat. Onaj kome se čini šefat. Pa je Omere, radi Allah, kako došlo kod Buhari u Sahihu, kaže gospodar naš, kada nam je bila suša, kaže, mi smo, kaže, tražili preko tebe od poslanika, od tebe. Znači, dova posla. Kaže, pa sad tražimo preko njegovog amiđe Abbas. Znači, preko dove njegove. Da on dovi. A ne da ga učiniš posrednikom izvid sebe i koga? I uzvišenog Allaha, tabarake, o teala. Pa da dovi dobar čovjek ljudima, je li tako, za ljude i da se traži dova. Iako ne bi trebalo biti, kad god nekoga vidiš, dovi mi. Koga god vidiš, dovi mi. Dovi sam sebi. Ali da ponekad neko kaže, neko me ne bi smetalo. Došlo u hadisu da je rekao šta poslanik Omeru, kada je krenuo na umru, ali tako. Ne moram zaboraviti u dovi. Iako je hadis, hadis je poslabije. Ali
U osnovi, znači, nema u tome zabrane. Kod Arapa je običaj da kod vidi, dok te vidi po selama, kreneš, dovi mi. Dovi mi. Ne treba tako. Dovi sam se živio. A ako ima nekakva potreba, znači, ne smeta da neko dovi i moli stvoritelja tabarak, ali u tome nema nikakve smetnje. Dobro. Teberuk. Teberuk je šta? Traženje bereketa. Traženje bereketa. Teberuk je traženje, znači, bereketa a preko nečega što je beričetle. Bereket može biti vezan za mjesta. Kao što je šta? Šam. Šam. Subhanallazi esra bi abdihi lejlan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah je učinio bereket oko i gdje god se u Kur'anu spominje blagoslovljena zemlja, to je Šam. Odnosi se na Šam. Ila al-ardi allati barakna fiha, dok se spomene zemlja blagoslovljena, misli se na Šam. Pa je Šam blagoslovljena zemlja. Inne evvele bejtin vodi ali nas lelladhi bi bekete mubaraken vohudan lil alemin. Prvi hram koji je podignut za ljude je onaj koji je u Bekki, u Mekki. Hudan lil nas, mubaraken, blagoslovljen. Pa su mjesta koja su blagoslovljena i za ovaj blagoslov treba šta? Treba dokaz. Da kažeš da je neko mjesto blagoslovljeno i da je posebno vrijedno i tako dalje, za to mora biti ispravan argument, u protivnom ne može se šta? Smatrati blagoslovljeni. Ne može smatrati blagoslovljeni. Može biti vezan za ljude. Obarakna alejhi wa ala ishaq. I učinili smo njega blagoslovljenim i ishaq. Koga njega? Ha? Ibrahim alejhiselam. Učinili smo blagoslovljenim njih dvojicu. Vokile ja Nuh bit bi salamin minna wa barakatina alejke wa ala umemim mimem mak. Kaže uzvišeni Allah o Nuhu, bi rečeno, iskrcaj se s pozdravom našim i blagoslovima tebi i narodima koji su s tobom. Kalu eta'đebine min emrillah rahmetullahi wa barakatuhu alaikum ahlel bejt. Kaže, zar se ti čudiš Allahovoj moći, njegove odredbi? Allahova milost i njegovi blagoslovi neka su vama obitelji vjerovjesnička. Ili obitelji vjerovjesničkoj. Koji obitelj? Porodici čijoj? Porodici Ibrahimovoj. On je innehu hamidum međid. On je dostojan hvale i on je plemenit. وَجَعَلَنِي مُبَارَكًا اَيْنَمَا كُنْتُ i učinio me blagoslovljenim gdje god da bio. Koga? Isa alaihi salam. Učinio me blagoslovljenim gdje god da bio. Pa je taj blagoslov, znači, ponekad vezan za koga? Za ljude. Ponekad je vezan za zikr koji se tiče spomena uzvišenog Allaha za ođer. Uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Fa idha dakhaltum buyutan
فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. A kada uđete u kuće, vi poselamite sami sebe. Misli se poselamite koga? Ukućana. Jer kad poselamiš ukućana, on će tebe poselamiti, pa ispadne kao da si šta sam? Kao čovjek koji šta? Proklinje svoje roditelje. Kažu, kako će svoje proklinje? Kaže, proklinje roditelje drugog čovjeka ili vrijeđa, pa on uvrijedi njegove roditelje, pa ispadne kao da je on sam vrijeđao šta svoje roditelje, ali on je to šta? Uzročio. Jel tako? Fe da dehaltum bujuten, fe sellimu ala enfusikum, poselamite ukućane, tehijeten min indillahi mubaraketen tajibe, pozdravom od Allaha propisanim blagoslovljenim. Blagoslovljenim. Ja ne znam, kod nas negdje ima pravilo, ne znamo dakle dođe, iz izvora šerijetski nije sigurno, a to je da čovjek kad ulazi u svoju kuću da ne selami on. U svojoj kući. U druge da, ali u svojoj kući nema selama. Jeste čuli za to? Ako niste čuli, nemojte ni pričati, nemojte dalje prenositi. Jer ne treba oživljavati jel tako, nešto što je zamrlo, a treba da zamre. Čovjek pozivio. Najpreča je tvoja porodica da im selam nazoveš. Preči nego drugi. Ali kaže, kad ulaziš, ja sam to slušao od starijih ljudi. Kažu, da, selam svugdje, ali ne u kući svojoj. U kući svojoj nema selama. Merhaba, ne znam šta bi kazao čovjek, je li tako? Ali selama nema. U kući svojoj nema čega? Nema selama. Hada zikrum mubarakum enzelna. Ovaj Kur'an je opomena blagoslovljena. Ovaj Kur'an je opomena šta? Blagoslovljena. Pa zar ga vi poričete? Pa zar ga vi poričete? Pa je blagoslovljeni su, znači, nešto od zikrova koji se tiču ovdje Kur'an je zikr, je li tako? Zikru mubarak. Selam koji je uzvišen. I drugo što se navodi je u tom smislu. A što se tiče poslanika, on je blagoslovljen. Blagoslovljena je njegovo biće. Njegovo tijelo. Kompletno. I to vrijedi za poslanike i ne vrijedi za druge ljude. Znači, blagoslov se traži može se tražiti preko poslanika ili od poslanika, ali ne može se tražiti od drugih ljudi. A što ukazuje i sve ono što je bilo vezano za poslanika, iako bilo odvojeno od njega. Iako bilo šta odvojeno od njega. Poslanik ošišao se i ostala kosa. Je li ta kosa blagoslovljena? Iako je odvojena? Blagoslovljena. Iako je odvojena. Jer je bina, znači, vezana. Dobro, imao poslanik ogrtač. I oblačio ga i skinuo ga. Mubareć? Jeste. Doticalo je šta? Kožu poslanika. Dobro. Ti danas nađeš dlaku poslanika. Kažem, čovjek, kaže, nikad se u životu nisam isplakao, kao, kaže, kad su nam donijeli, kaže, posudu, staklenu i u njoj dlaka poslanika. Kaže, mi smo se polomili potirajući. Ali opet nisi potirao šta? A dokazati da je to dlaka poslanika, lakše ti je naučiti 9 hadijskih zbirki na pamet. S lancima prenosilaca. Dokaze da je to dlaka poslanika, to je otprilike nemoguće. I to danas ima tako u određenim krugovima, nosaju, ta se tako premješta s mjesta na mjesto, ta posuda i tako dalje. Međutim, ispravno je da od poslanika ništa nije ostalo da bi se moglo potvrditi da je to. Ne kažemo da nema ništa na zemlji. To Allah zna. Ono što ne znamo, ne možemo govoriti. Međutim, da se može potvrditi da je to, da to pripada poslaniku, to je
To je, jel tako, jako teško. Kada je umro Abdullah ibn Ubej ibn Selul, je li ga poslanik umotao u svoje džube, u svoj grtač? Umotao ga u svoj grtač. Revanširao mu se. Ko zna zašto? To što je tražio od poslanika da ga udari. Nije to. Kada je zarobljen El Abbas, amidža poslanika na Bedru, doveli su ga i on je tražio za njega kamis. Mi prevodimo kamis košulja. Košulja je danas kamis kod Arapa. Među kamis je kod njih bila odjeća više ličila djelabi. Možda mogla imati dugma napred i tako dalje. Uglavnom više ličila djelabi nego klasičnoj košulji koju mi danas oblačimo. Pa je gledao da njemu nađe odgovarajuću odjeću, halinku. Pa nije vidio nego na Abdullah ibn Ubej ibn Selul. Pa je ovaj skinuo i dao. Pa je amidža to obukao. Pa mu se poslanik sa revanširao kada je umro. To je bilo prije zabrane da se munaficima klanja dženaza, umotao ga i spustio ga u kabur. Umotao ga u svoje šta? U svoje džube. Pa je sve što se tiče poslanika, za ostalo je Mubarek. Njegova pljuvačka, njegovo tijelo, sav je bio Mubarek. Tako, s toga se navodi čak da je Abdullah ibn Zubair da je popio krv od hijđame poslanika. Idi, kaže, baci ovo gdje niko neće vidjeti od hijđame. Pa je otišao, kaže, jesi bacio, jesam, kaže, ali poslanik, gdje niko ne vidi. A poslanik ga pogleda, kaže, da nisi popio. Kaže, teško ti se. Ali je hadis, ha? Hadis, oko hadisa bi se dalo naglabati, da li bi mogao dobiti prolaznu ocjenu. Uglavnom, sve što je došlo od poslanika, sa njegovo tijelo je šta? Njegovo tijelo je Mubarek, sallallahu ala rasulillah. Kaže Aisha radijallahu ta'ala, kada je poslanik, sallallahu ala sallam, bio bolestan, a kada je bio bolestan, učio je sebi dvije zadnje sure iz Kur'ana, Felek in Nas, pa bi se potirao. Pa kaže, kada više nije mogao, kaže, ja sam, kaže, učila na njegove ruke i potirala ga, kaže, njegovim rukama, kaže, očekujući blagoslovo tih ruku. Potirujući poslanika, sal sveme, je li tako? Kaže, potirala sam po njegovom tijelu. I uzimali su ljudi ruke poslanika, sal sveme, i znači, njima prelazili preko svoga lice, preko svoga tijela zbog bereketa. Pa kaže Ebu Džuhajfe, pa sam, kaže, uzeo njegov rup, kaže, a ona, kaže, hladnija od snijega, od leda. A kaže, ljepšeg mirisa od miska. Ljepšeg mirisa od miska. Pa je taj bereket bio dozvoljen samo preko poslanika. Samo dobro. Zašto nije dozvoljeno da mi potiremo po tijelu Ebu Bekra? Ebu Bekr, čovjek, Mubarek, insan. U smislu, je li tako, njegove vjere i njegovog... Je li došlo da kad bi se iman Ebu Bekra stavio na jedan ta svaga iman umeta da bi prevagnuo šta? To su riječi Omera, to nije hadis. Hadis je daif u tom smislu. Riječ je o to od Omera, došlo da je Omer tako rekao. Međutim, Omer nije potirao po Ebu Bekru. Ni Osman, ni Alija. Nije došlo jednog dana Omer, Osman i Alija kaže, hajde Ebu Bekr da te potaremo i da mu barećimo. Nije to niko radio ovdje. Niti je iko od ashaba potirao po deseterici koji su obradani džennetom. Dženete, ljudi hoda po zemlji i znaš da će biti u dženetu sigurno. Pa što ne bi mogao bar potrati po njemu radi bereketa? Ne može. Ne može zato što vjera nije po emocijama, nego je po dokazu. Pa nema, znači, potiranja, nego po poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, ili nečim što je vezano za njega, a
kažemo na našem slučaju, jedino što znamo od poslanika, sad znamo gdje je njegov kabur. To znamo sigurno. A i kuće gdje je bila poslanika u Mekke, gdje je bila kuća, šta je bila, i da znamo gdje je bila kuća. Tu se je promijenilo građevina i građevina na tom mjestu. Tako. Isto tako, bereket je poslanika, sa osaname, u njegovom poslanstvu. U njegovom dostavljanju risale uzvišenog Allaha čovječanstvu i izvođenju ljudi iz tmina na svjetlo. To je bereket. I to je najveći bereket. I zbog toga je primarno poslan. Tačno, bilo je dozvoljeno potrati po poslaniku, sa osaname, njegova pljuvačka da, ne znam, izleči čovjeka kao Ali, što je bilo s Alijom na dan Hajbera, kada mu je pljucno u oko, sa osaname. Međutim, nije prevashodno zbog toga poslan, sa osaname. Poslan je upravo zbog risale, znači da dostavi ljudima poslanicu gospodara, zaožel, i da se ljudi povode za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i da ga slijede. Pa su bereket veliki zaslužili stanovnici Medine, koji su slijedili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su ugostili Allahovog poslanika, su prihvatili ga kao muhadžira u Medini kada je došao iz Mekke, stali uz njega. I poslanik ostao jedan od njih, nije htio nakon oslobođenja Mekke ostati u Mekke, nego se vrati. A svi se mu ensarije pobojale. Gotovo. Oslobođena Mekka, kaže, i to je to. Allahov poslanik ostaje u Mekke. Kaže, ljudi su košulja, a kaže, vi ste šta? Pod košulja. Ne može biti odjeća koja je vanjska, nikako mehka i nježna, i bliska čovjekovom tijelu kao što je šta? Ona prva, je li tako, prva odjeća koju imaš pamučna, da bude mehka, da bude, to su, ensarije su prvi, oni su u prvom redu, u prvom planu, pa nakon toga dolaze ko? Šta? Drugi ljudi. Pa su veliki bereket i bereket Medine se osti dan danas i osti se do sudnjeg dana. Nikad neće nestaj bereket. Zbog boravka poslanika, sa osam na tom mjestu, i zbog dove njegove stanovnicima Medine. Jer dova, kada je Sad ibn Vakas, kada je neprilike osjetio da je šta? Da je malo iznad drugih ljudi. I jeste, tako i bude. Nemamo ništa, jel tako, kad čovjek koji zaslužuje to osjeti, Allah te blagoslovio. Pa je poslanik se tijelo da on je odgajao ashabe. Kaže, innama turzakune bidu'afa'ikum, bidawatihim osalatihim o ihlasihim. Kaže, vi bivate, kaže, opskrbljeni, kaže, sa vašim slabićima, sa njihovim dovama i njihovim namazima i njihovom iskrenošću. Zbog toga vas uzvišenje Allah opskrbljuje. Pa kako onda mislite kada je, šta onda mislite od ovih poslanika, sa osaname, njegovom ummetu. Pa čovjek može imati pri sebi, imati pri sebi bereketa, može biti mubareć, ali ne možemo ni za koga kazati da je šta? Mubarek insan, da garantujemo mi da je on uspio, da je tako dalje. To je, jel' tako, to zna samo uzvišeni Allah dželle šanuhu, osim ako mi imamo, znači, dokaz za nekoga da je on živio i preselio na din iman. Nastavit ću u narednom predavanju. Allahu ta'ala namo salli, Allahumma nabiju Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.